Polako, ajde, daj ti da mi vidimo taj tvoj projektil, daj scenariju. To sa scenaristima, ljudi, je botao biznes. Mi samo nešto od njih čekam. Ti hoćeš da kažeš da ćemo mi da pišemo scenariju. Ti bre normalan, ja da pišem scenariju, šta? Nama scenarista ne treba. Čekaj bre, Živić, šta palamudiš? Scenarija nema. Kako bre nema scenarija? Pa šta radimo ovde? 45. festival filmskog scenarija. Tako u reklamnom spotu scenarijo komentarišu glumci koje smo prethodnih godina često viđali u Vrnjačkoj banji, kao goste festivala filmskog scenarija ili učesnike u njegovoj organizaciji. Sem ovog spota, snimljenog u Beogradu, u ponedeljak će u banji biti snimljen još jedan. Gde će biti obuhvaćeni svi hoteli, sve atraktivne destinacije u Vrnjačkoj banji, sa završetkom na letnjoj pozornici i uz prisustvo preko 20 aktuelnih i poznatih glumaca i promotera festivala, mislim da ćemo napraviti pravu uvertiru za 45. festival. Među glumcima koji će posljednjeg dana maja snimati spot o banji i festivalu bit će Gorica Popović, Andrej Šepetkovski, Dragana Mićalović. Pomoći će im Vrnjački osnovci. Zamisao je da prikupimo od 500 do 1000 dece toga dana. Krenut ćemo od promenade, gde je, odnosno od Vrapca, takozvanog, znači od centra Vrnjačke banje, gde je taj centralni skup. Učestvovat će deca u tom spotu iz škola opštine Vrnjačka banja. Festival filmskog scenarija, kao i prethodnih godina, ima podršku Ministarstva kulture, Filmskog centra i Vrnjačke opštine. Direktor kulturnog centra kaže da koncept festivala ostaje isti. Što se tiče samog kostura festivala, to je ono što mi iz godine u godinu znači ne menjamo i to je jedan izuzetno bogat sadržaj i takmičarskog programa i pratećeg programa. Dakle, samo ono što radimo ove godine to je na povećanju tog zabavnog karaktera, odnosno glamura festivala. 45. festival filmskog scenarija biće održan od 13. do 18. avgusta.